السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع إن ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Usur kaže da je Allah dželešanuhu u pogledu obaveze da se posti u mjesecu Ramazanu, skupa s tim je Allah rekao, to jest u prevodu, znači ovo je samo nekoliko dana i kad mjesec Ramazan počne ili kad je počeo, mnogi od vas su možda misle u to vrijeme da su ovo vrlo topli dani, ljetni, i da će biti vrlo teško postiti cijeli mjesec Ramazana i da nećemo biti možda u stanju i možda će nam biti teško da prođemo kroz cijeli mjesec taj da postimo. Međutim, kao što Allah dželešanu spomenuo da je ovo samo nekoliko dana i oni su skoro prošli, danas je 25. dan. Mnogi ljudi meni pišu, Huzur kaže, da su dani prošli, čak oni kažu nismo bili svjesni da prolazi dan. Činjenica je da je ovo posve istina, da Ramazan dođe, on započne i na početku ljudi misle da su dani vrlo dugački, međutim
kad dani budu prolazi ljudi i ne uvide da ljudi tako, dan tako brzo prolazi. Danas je zadnji petak u toku mjeseca Ramazana. Na nekim mjestima možda su još došlo 2, 3 dana, 4 dana posta. U 5 dana svaki od nas treba da naporno radimo, da ako ima ikakvih manjkavosti, nedostataka ili nismo bili u stanju da se u cijelosti okoristimo od mjeseca Ramazana, onda treba da nastojimo da savladamo te nedostatke i propuste i treba da molimo Allaha da Allah dželešanuhu oprosti naše grijehe i naše propuste i da ima milosti prema nama i od blagoslova Ramazana, da ne budemo lišeni blagoslova Ramazana. Danas, kao što sam rekao, Huzur kaže, danas je zadnji petak mjeseca Ramazana i općenito u običajnim terminima to se naziva oprosni petak. Obični muslimani, ne Ahmedi muslimani, oni smatraju ovaj petak, zadnji petak mjeseca Ramazana i oni shvataju da su sve ibadet, sve dove prihvaćene ovog petka i da se onda posle ovog petka budemo slobodni cijelu godinu i petke i džume i sve drugi ibadeti, da je sve drugo obavljeno ispunjeno samo klanjanjem današnje džume u ovaj petak zadnjeg Ramazana. Međutim, ovo nije koncept istinskog vjernika. Ovo je potpuno ironično razumijevanje ili navod i pojam i Ahmedi istinski vjernik ne priliči istinskom vjerniku Ahmedi muslimanom da ima ovakva razmišljanja. Ovo su stvari koji pravi ruganje, koji se rugaju religiji. Mi smo imali veliku Allahovu naklonost prema nama, da je Allah dželešanuhu ovo doba, da smo bili u stanju da nas je sposobio prihvatimo onoga kojeg je Allah poslao i koji je istinski sljedbenik časnog poslanika. Allah nas je sposobio da vjerujemo u njega. On nas je očistio od ovih pogrešnih navoda i pumova i uputio nas u ispravnoj uputi. On je također nas obavijestio u pogledu istinskog ispravnog učenja Islama. I on nam je pokazao puteve da budemo bliži Allahu dželešanu. Jedan put je na skupu, Hazret Mesih Maud alejhi selam upitali su ga, pa je upitan da je među muslimanima običajna praksa da ovaj oprosni petak ljudi klanjaju 4 rekata namaza i kažu da je to naknada za sve namaze u toku cijelog života i značenje je da namazi i ibadet koji nije bio obavljen, da to bude nadoknađeno s tim. Ima li kakav dokaz toga? Šta je stvarnost o tome? Je li to odobrivo? Je li to u redu? Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže, kad je to čuo, rekao je, ovo je potpuno beskorisna praksa. I rekao je, osoba namjerno napušta svoj namaz u toku godine s namjerom da će to klanjati jednog dana, jednog petka i da će to biti dobro za sve namaze. To je potpuno pogrešna i greška. Osoba koja se istinski pokaje i obavio u džumu namaze, ovaj namaz u petak i on ima namjeru i namjerava da klanja čitavu godinu. To je ispravno i to je Hazreti Ali tako razmišljao radio. Jedan njegov događaj iz života Hazreti Alija, Hazreti Mesih Maud alejhi selam je spomenuo da jedan put osoba klanjao je namaz izvan vremena, nije bilo vrijeme za namaz, on je klanjao i neko je rekao Hazreti Ali radijallahu anhu, ti si halifa vremena, zašto ne zaustaviš ovog čovjeka, zašto on obavlja namaz u pogrešno vrijeme? Hazreti Ali je rekao, ja se bojim da ne dođem po značenje ovog ajeta
To jest, što znači, इसे मना क्यों नहीं करते कि गलत वक्त में नमाज पढ़ो? jesi li ti mislio o osobi koja zaustavlja čovjeka od obavljanja namaza, da ga zaustavlja da ne obavlja namaz? ना बन जाऊं। और आयत Hazret obećani Mesija alejhi selam, pozivajući se na ovaj događaj, on kaže: ako kao kajanje i također यानी osoba klanja da nadoknadi za nešto, neka klanja namaze, ne treba ga zaustavljati ako on hoće da klanja i 4 rekata, ali posve je jasno da ovo pokazuje nedostatak odgovornosti i hrabrosti इस हवाले के बाद i odvažnosti. I zbog toga Hazret Ali radijallahu anhu, Hazret Ali je bio vrlo svjestan, oprezan o tome i uzimao je u obzir stvar da Allah spomenu u časnom Kur'anu u ajet koji kaže: jesi ti vidio osobu koju zaustavlja drugog čovjeka da ne klanja namaz. Uzimajući u obzir ovu stvar, ovu tačku, on nije zaustavio tu osobu da obavlja te namaze. Obećani Mesija alejhi selam, uzimajući u obzir upravo ovu stvar, tačku, on je dao ovaj savjet i također je objasnio, učinio vrlo jasnim da je ovo nedostatak odlučnosti i hrabrosti te obrsti i nedostatak odlučnosti. Iako je namjera samo da se nešto uradi, da prekrije sve propuste tokom godine, onda nema kazne za to, ali ako on klanja 4 rekata, ali ako se poslije toga pokaje i da bude redovno u namazu, onda poslije toga on to u redu. Ako on ima namjeru reforme, popravlja, onda je to u redu. Inače, u protivnom, osoba je ta onda griješna. Nema takvog koncepta da se obavi jedan namaz za cijeli život i za cijelu godinu. Ne postoji takav koncept. Mi vjerujemo imama ovog doba i ovo je uvjet, s ovim uvjetom mi smo vjerovali da ćemo odbaciti sve novotarije i da ćemo prednost religiji nad svijetom. I kad je ovo obećanje, kad smo dali da ćemo dati prednost religiji nad svijetom, onda napustiti namaz i napustiti petak i džumu, kakav je onda razlog za to? Za nas tu je koncept, ako postoji koncept oprosnog petka, to je potpuno drugačije. Drugačije razmišljamo o tome, naš stav i shvatanje o tome je drugačije. Za istinskog Ahmedi muslimana ovo treba istinski koncept, istinsko razmišljanje, a to jest da teškog srca mi trošimo ovaj zadnji petak u Ramazanu i sa razmišljanjem i sa osjećajem da zapravo ne opraštamo se s petkom i ne ispraćamo petka, nego se zapravo opraštamo od ovog mjeseca, ispraćamo ovaj mjesec, jer petak je dan kad se klanja džuma i petak je sredstvo povod da se okupe ljudi i ovo je samo zadnji petak ovog mjeseca. Dakle, mi molimo Allaha da nas on ponovo osposobi da sve namaze petkom i sve namaze koje smo klanjali u toku mjeseca i sve blagoslovi koji smo stekli u toku mjeseca, da nastavi svit i naši sve sposobnosti i mogućnosti koje nam je on dao, da to koristimo i da svim tim mogućnostima zaželimo dobrodošlicu narednoj godini, narednom Ramazanu. Ovo treba da bude razmišljanje. Kad kažete s Bogom, svom voljenom, svom nekom dragom, vi ne učinite to sa osjećajem sada ti odlaziš, ostavljaš me, sada ćemo te zaboraviti. I nemamo ništa više s tim da te se sjećamo, da te pamtimo. Voljeni koji odlaze zauvijek, onda osoba nije u stanju da čak zaboravi uopšte ta sjećanja i s ciljem da nastavi ta sjećanja i pamćenje, dobra djela koji su oni činili nastoji da čine, ili barem ime ove osobe nastavi dobra djela koja je ta osoba činila u toku svog života, nastoji da ih nastave, oni koji za njih, za koji su bili dragi. Ako su oni vjernici, onda oni mole za njih, za te osobe koji su uvijek odšli. Ovi koji odlaze privremeno zbog zauzeća i dužnosti,
oni idu s jednog mjesta na drugo ili iz jedne zemlje u drugu. Ovo su ljudi koji se također nikada ne zaboravljaju. I koristeći ove nove mogućnosti vidimo na telefon ili tekst poruke ili jako puno načina ljudi su u kontaktu. Zapravo sada nas preko Skype-a već je počelo preko toga i ovo je namijenjeno da možete slušati svoje drage i također možete da vidite šta god rade i da slušate njihov glas i da im vidite sliku. Tako nikada ne opraštamo se, ne kažemo s Bogom svojim dragim. Jer vaša sjećanja onda da ponovo će izići, da će oni ponovo izblediti iz vaše mašte, to nije tako, i da zaboravite koji uopšte bio taj vaš voljeni, da ga potpuno zaboravite. I sad, kad se ponovo sretnete, onda ćemo vidjeti jesmo li ispunili odgovornosti prema tom ili nismo, ili smo bili ljubazni ili ne. U svjetovnim vezama i odnosima je li ko vidio takav primjer? Ako neko možda tako radi ponekad, onda bi svi ljudi ga proglasili ludim. Ukratko, pitanje je o onom biću koje je najdraže, a to je gospodar cijelog svemira, onaj koji nas voli i on je taj koji nam sve poklanja, koji je Rahman i Rahim, koji kaže: vi imajte savršenu vjeru u mene, i kaže: nemojte kršiti odnos ljubavi i naklonosti prema meni, i koji kaže: vjerujte u ono što ja kažem, i više nego svi voljeni ja vas volim, više od svih vaših voljeni ja sam pravi koji vas voli. I kaže: uvijek čuvajte svježim sjećanje na mene. Allah je vrlo ljubazan prema nama i vaš obožavanje, vaš post i vaš ibadet, ovaj ograničen broj dana kroz koje ste trebali proći bezbjedno, sada je stvar skoro završena i da je to kraj. Ko je Bog i ko je naš gospodar i opskrbljivač? Sada, danas, da mi samo kažemo njemu s Bogom i sa tim oprostom da potpuno za čitavu godinu zaboravimo tog svog voljenog. Tako da poslije jedne godine, kad naredni Ramazan dođe, da ćemo onda kroz post i dobra djela nastojati da te se ponovo sjećamo i da te ponovo spominjemo. Ako nam naš život odobri i da budemo zdravi, šta god bude moguće za nas, mi ćemo nastojati da ispunimo te dužnosti do koje god mjere budemo mogli. Ako u toku cijelog mjeseca Ramazana vaš ibadet i dobra djela, ako nismo u stanju da to radimo, onda na kraju Ramazana ovaj oprosni petak dođe i mi ćemo se okupiti tog dana i mi ćemo onda ispuniti sve dužnosti tog dana i sve naklonosti i sve što si nam dao mi ćemo ispuniti i iskazati zahvalnost za to. Ako osoba ovako razmišlja, ljudi će ga sigurno nazvati ludim čovjekom. Ovakva vrsta razmišljanja, ljudi imaju ovako razmišljanje, međutim oni to ne izgovaraju svojim jezikom i oni to otvoreno ne iznose. Međutim, gledajući na prisutne u petkom možete lako vidjeti tu stvar. Ako je to ta stvar, onda je ovo potpuno neznanje. I da ljudi nemaju makar malo znanja o religiju. Mi možemo reći da ljudi nemaju najmanje vjere onda u Boga. Musliman ne može imati takvo razmišljanje. A vjernik je mnogo više u svom razmišljanju, više od ovih stvari. Musliman, vjernik, on nastavlja sa dobrim djelima koja je činio i njegovo srce je ispunjeno osjećanjima zahvalnosti Allahu. Kad prolazi kroz mjesec Ramazan, onda on prolazi s namjerom da stekne zadovoljstvo Allaha dželešanuhu. I kad sljedeći naredbe Allaha dželešanuhu, on kaže zbog mjeseca Ramazanu, on to čini teškog srca.
da nastupamo teškog, napuštamo Ramazan teškog srca. Međutim, sjećanje na ove dane i spominjanje ovih dana ćemo držati u životu i živim u svojim srcima dugo vremena. I dobre stvari, lijepe stvari koje smo stekli i učinili lijepo u toku Ramazana, to ćemo nastaviti ponavljati u svom srcu i pažnju koju smo stekli prema ibadetu uvijek ćemo čuvati tokom cijelog života i nikada naši koraci neće stati na putu da steknemo blizinu Allahu. Mi smo vidjeli velike primjere tvoje ljubavi, to je Allahove ljubavi, kad nastojimo da tebi idemo idući prema tvom obećanju, ti prema nama dolazi trčeći. Kako je onda moguće da mi čuvamo u životu sjećanje o svjetovnim odnosima, a onda najdraži nama da zaboravimo sjećanje na tebe i da zaboravimo tvoje naklonosti i ljubav. Naklonosti i blagoslovi Allaha dželešanu su jedinstveni. Kako treba da mu budemo zahvalni s ciljem da čuvamo u živim sjećanja na njega i da nam pomogne da ne zaboravimo ove dobra sjećanja i da ponovo to sjetimo se toga poslije 7 dana je Allah dželešanu je uredio za takvu priliku, napravio takvu priliku kroz koju mi smo prošli kroz ovaj zadnji petak, oprosni petak, nema sumnje da smo mi čekali 1 godinu čekali Ramazan. Međutim, mi smo vidjeli da Allah pokazuje prema nama svoju ljubav i milost i još više nije nas lišio Allah ovih blagoslova i blagodati Allahovi. Poslije toga svaki 7 dana Allah je odredio petak da osvježimo ta svoja sjećanja i pamćenje i prisustvovanjem tom svakom petku on nam daje iste blagoslove koje nam daje i kao ovog zadnjeg petka kojim prisustvujemo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da u toku petka ima jedan period vremena kad osoba obavlja i moli Allah i šta god moli Allah, u to vrijeme Allah to prima. U tom momentu vrlo je ograničen taj period vremena. Ovog momenta, ovaj dio vremena je također u običnim danima kao isto što je u toku zadnjeg petka, isto kao u drugim danima Ramazana. Prema tome mi se ne opraštamo od ovih momenata da možemo biti bliže Allahu dželešanu. I oni dolaze ti momenti ponovo svaki 7 dana svakog petka. Ako postoji bilo ko da se oprašta od ovih momenata, on onda nije istinski vjernik. Istinski vjernik ne može reći s Bogom vrlinama i dobrim dijelima. Musliman, vjernik, on se ne udaljava od Allaha dželešanu, zapravo uvijek čini napore da bude u stanju da nastavi da se sjeća ovih stvari, da pamti ove stvari i kako može naći načine da stekne sve veću blizinu Allahu. I s ciljem da stekne blizinu Allahu, ti putevi su neograničeni. Svaka vrlina, svaka dobrota, svako dobro djelo su putevi i načini da se približimo Allahu. Zbog toga osoba nastoji da iznađe sve te puteve i ne ovisi samo o jednom petku, da kad petak dođe samo onda će tu biti načini putevi da Allah otvori ih prema nama da mu se približimo. Zapravo časni poslanik spomenuo s ciljem da dođemo bliže Allahu i da razumijemo putevi i način njegovog zadovoljstva. On nas je također nam rekao da 5 dnevnih namaza i petak i do narednog Ramazana, čitav taj period treba da tražimo oprost i otkup za sve grijehe koje smo počinili, pod uvjetom da se osoba uzdrži od velikih grijeha s ciljem da steknemo blizinu Allahu dželešanuhu. Svaki dan imamo 5 puta dnevno namaze i kroz ove namaze čuvajte odnos sa Allahom i tražite oprost od Allaha da steknete Allahovu milost pod uvjetom
da ne imamo nikakvih osjećanja niti namjerno, niti imamo neke loše misli ili činimo velike grijehe. I taj moment koji je moment prihvatanja dova, da nam Allah primite izbjegavanjem poruka, da činimo stalno dobra djela redovno i promjene koje ste napravili u sebi tokom mjeseca Ramazana, da nastavite s tim i nemojte biti upetljani ni u kakve grijehe. Onda nije samo mjesec Ramazan, zapravo tokom cijele godine bit ćete u stanju da primite milost i oprost Allahove i bit ćete izbavljeni iz vatre. Zbog toga danas svaka osoba treba da dade obećanje i zavjet da će ovaj petak, ovaj Ramazan, da ovo bude dan da se podsjećanja svih namaza i obavljanja dobrih dijela, da nas to uvijek podsjeća na to i sva dobra dijela koja smo učinili tokom mjeseca Ramazana i da pamtimo pamtimo i ta dobra djela, da činimo najviše što možemo, da ih činimo sve do idućeg Ramazana. Zbog toga ibadet, obožavanje i pažnja prema svim ovim stvarima koji smo bili u stanju da postignu toliko Ramazana, u ciljem da to učinimo stalnim, to treba da napravimo obećanje, da obećamo i zakunemo se da ćemo to nastaviti do idućeg Ramazana, kako smo u toliko Ramazana. Treba da to stalno probamo i stalno vježbamo i tako da u Ramazanu iduće godine uđemo da smo već prešli jedan stepen bliže Allahu i da izađemo pobjednici iz idućeg Ramazana. Treba da postavimo da još nove sebi ciljeve i zadatke, tako da u vrlinama stalno nastojimo da idemo naprijed i također postanemo bliže Allahu dželešanhu. I treba da imamo dublje i bolje razumijevanje o Allahu dželešanhu. I onda ima mnogih među nama oni koji još treba da pređu jako mnogo stepeni blizine Allahu. Ne mogu što se reći mi smo prevazišli to sve. Ako treba da priđete te destinate, odredišta, ako čekate na Ramazan, onda će to postati vrlo dugo i naš cilj i naša meta, nećemo biti u stanju da to ostvarimo i postignemo. Čak i onda nećemo biti u stanju da za cijeli život i to će nas dovesti na početnu tačku kako smo počeli i prethodni Ramazan. U toku ovog Ramazana u petak džumu hudbu koju sam održao, spomenuo sam bogobojaznost i ibadet i da postupam u skladu sa Allahovim naredbama i od toga najvažnija naredba je da činimo ibadet, to je svrha našeg života i također da ispunimo dužnosti prema drugim ljudima, isto tako da pokažemo visoki moral. Sve su ove teme bile uključene u moje hudbe koje sam održao petkom. I poslije svake hudbe ja primam jako mnogo pisama ljudi koji kažu bili su podsjećeni, to ih je podsjetilo u pogledu navoda iz pisanja obećanog Mesija alejhi selama i kaže mi smo bili u stanju da bolje razumijemo ove predmete. I bili smo u stanju da to postignemo. Međutim, dobro je da ste se bili u stanju da to shvatite, ali će biti korist da kad to učinite redovnim dijelom svog života. Kao što sam spomenuo, pozivajući se na govor časnog poslanika, da svaki petak ima važnost, veliku važnost. To se ne odnosi ni na mjesec u Ramazanu, niti oprosni petak u Ramazanu. Zapravo, važnost Ramazana leži u činjenici kad na stalnoj osnovi ljudi posvete pažnju obavljanju džume petkom i također posvete pažnju da klanjaju svojih 5 dnevnih namaza. Ovaj Ramazan je došao samo da nam kaže da zajednički
ibadet i namaz i obavljanje namaza i post, ovo shvatanje da ste to što ste razvili dokle ste napredovali, nemojte dozvoliti da se vraćate natrag i do sljedećeg Ramazana zaštitite i sačuvajte to što ste ostvarili tokom Ramazana. Ove ajete koje sam proučio, u njima Allah dželešanu je spomenuo istu stvar o važnosti džume petkom. Prijevod ovih ajeta ovako ide: ovi ljudi koji vjerujete, kad čujete poziv za namaz petkom, onda slušajte i spominjite Allaha i napustite sav posao. To je bolje za vas da samo znate. Naredni ajet onda kaže: kad se namaz završi, kad završite i kad se raširite po zemlji, tražite Allahove blagodati i spominjite mnogo Allaha da napredujete. I onda zadnji ajet kaže, ovo je zadnji ajet sure Džuma i kaže: međutim, kad oni vide neke uzbuđenje i neku zabavu, oni tebe napuste i ostavite da stojiš govoreći a reci im ono što je kod Allaha mnogo je bolje od zabave i od trgovine. Allah je najbolji opskrbljivač. Zbog toga ovdje Allah dželešanu je skrenuo pažnju na prisustvo džume petkom. Kad čujete poziv, kad čujete ezan, sada svako zna na satu, možete vidjeti da vrijeme je utvrđeno, samo pogledajte na svoj sat ili šta već gledate kada je vrijeme namazu. Napustite sav posao i sve što radite i dođite radi namaza petkom, radi džume. I džuma petkom je i hudba je dio namaza. Nemojte propuštati to da samo dođete na vrijeme kad počne da se klanja namaz. Zapravo ljudi nastoje da stignu prije početka hudbe petkom. U ovo doba, ja sam ovo prije spomenuo, Allah dželešanu je, ovo je nešto vrlo važno, da Allah dželešanu nam dao mogućnost MTA u Europi i nekim zemljama Afrike. Vrijeme džume je isto i zbog toga kad je vrijeme isto, onda ljudi treba da slušaju hudbu petkom halife. Ovo je Allahova blagodat na nama da imamo ovu mogućnost. On je utemeljio i osnovao jedinstvenost u našoj zajednicu kad postoji razlika u vremenu. I tamo isto tako Ahmedi treba da slušaju hudbu petkom. Ako ne uživo, onda mogu slušati snimak. Na taj način i također treba da uzmete isječke, kratki sadržaj hudbe petkom gdje god su misionari ili murabi, gdje oni kratko daju svoju hudbu u svojim zajednicama u ovo vrijeme, ili znači istog dana ili narednog dana ili u toku narednog petka. Treba da uredite da slušaju ljudi hudbu petkom. Neki ljudi mogu slušati ujutro, kad odete na zapad možda ujutro, možda na istoku možda njima je zgodni uveče ili kad dan prođe, to može biti pokazano i da onda ljudi slušaju kad im je zgodno narednog dana. Ovo su velika sredstva za utemeljivanje jedinstvenosti u zajednici. U vrijeme obećanog Mesija alejhi selam, koje je vrijeme vrlo posebne veze sa petkom i kroz to Allah dželešanu je učinio hudbu petkom dijelom ovog namaza. U sljedećem ajetu Allah dželešanu objasnio ovu stvar i rekao: ako imate neke poslove da radite, uradite prije džume ili poslije džume. Pogotovo u vrijeme džume ovi poslovi, ako ih ne radite kad dođete na džumu, onda ćete imati Allahovu blagoslov i blagodati od Allaha za svoje svjetovne poslove.
Dakle, ne prisustvovati hudbu petkom misleći da će vaše svjetovni poslovi to loše utjecati na vaš posao, to ne samo da je pogrešno, nego je vrlo opasno i štetno. Učiniti da nešto napreduje i bude plodonosno, to je dužnost Allaha. On ima pravo da to čini. Zato zapamtite, ako ne slušate Allahove naredbe, ono što Allah dželešanu kaže, onda neće biti blagoslova u vašem poslu, u vašem radu. Ako slijedite njegove naredbe, onda će tu biti njegov Allahov blagoslov. Onda Allah dželešanu kaže, vaša trgovina i vaš svjetovni poslovi i vaše zabave i užitki, ove stvari vas ne smiju zaustaviti da ne dođete na džumu. Ove stvari mi vidimo i kao što sam spomenuo da u ovo doba ima posebnu vezu s vremenom obećanom Mesija alejhi selama. I ovo je vrlo važna naredba. Ovo nije samo lokalno, prethodno je to bilo vrlo ograničeno na predio gdje osoba ide ili ograničeno na jedno vrijeme, na jedno grad. Međutim, ovo nije više lokalno, ovo je sada međunarodni opseg i slično tome je vaš sport i bilo kakvi sport drugi svjetovna zauzeća koji su međunarodne prirode, internacionalne prirode, oni se ne odigravaju, ne dešavaju u isto vrijeme. U onima, vi ste vjernik i morate imati na umu važnost džume i hudbe petkom. Je najvažniji dan vjernika, najvažnija stvar za vjernika je da stekne Allahovo zadovoljstvo. I ovo je prioritet i uvijek vjernik mora imati ovaj prioritet, dati prioritet svojoj vjeri. Ashabi, časnog poslanika, zbog svoje posebne duhovne moći, oni su potpuno bili očišćeni i za njih je najveći prioritet bio Allahovo zadovoljstvo. U pogledu njih ne možemo ni zamisliti da zbog njihovih poslova i drugih zauzeća da su možda napustili hudbu petkom i džumu petkom. Lokalno vrijeme ovih zauzeća mogu se podesiti. Može se pomjeriti vrijeme za drugi stvar. Sigurno slika koja je naslikana u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama, ovdje je oslikana slika tog vremena. Kad veza sa religijom ode unazad, a veza sa poslom bude naprijed i 24 sata, tako ljudi mogu zauzeti u svojoj trgovini i poslovima i zabavi i kroz medije gledaju cijeli svijet i na razna mjesta i razne zabave na raznim mjestima i besmislene stvari. Allah kaže u to vrijeme, ako budete ispravno držali svoje prioritete, onda zapamtite da ćete biti u stanju da steknete Allahove blagodati. Sigurno ono što pripada Allahu, to je mnogo bolje od trgovine i zabave. I Allah dželešanhu je taj koji je najbolji opskrbljivač. On je taj od kojeg sva opskrba dolazi i on je taj koji daje opskrbu. Zbog toga, ako slijedite Allahove naredbe i vodite brigu o svojim namazima, o svom namazu petkom, onda ćete dobiti blagoslov i u svojoj fizičkoj opskrbi. Zbog toga, ova važnost namaza petkom morate uvijek imati pred sobom tu važnost. Mi koji smo vjernici obećanog Mesija alejhi selam, za nas u svakom pogledu neprikladno je za nas da ograničimo klanjanje petka namaza, samo da to ograničimo na petak, oprosni petak, zadnji petak u Ramazu. Ja sam spomenuo neke hadise časnog poslanika koji izražavaju važnost namaza petkom i blagoslovom. Jednom prilikom on je rekao, kad dan petak dođe,
onda na vratima džamije meleki stoje i ljudi koji prvi dođu, oni upisuje kao prvi, a ljudi koji dođu kasnije, do njih bude čitava lista ispunjena i na kraju, kad imam sjedne da počne hudbu, oni zatvore svoje bilješke. Zato ljudi zbog svetovnih zauzeća koji dođu kasno, oni će doći na kraju liste, a za one ljude koji dođu kasnije, njihova nagrada je manja i ponekad i ova nagrada spomenuta i kaže njima bude data nagrada jednako koliko je jajeć, kokošiti koji kasnije dođu, a oni koji dođu prvi, njihova nagrada je jednaka kao žrtva, kao kamila. Kad se žrtvuje kamila. Ako dođete ranije i čekate neko vrijeme sedite u džamiji, neko misli da je to gubljenje vremena. Ne, nije tako. Zapravo, takva osoba dobije više na sevapa i nagrada koji dođe ranije. Oni koji dođu kasnije, i osoba koja dođe kasnije bude mnogo manje nagrađena od onog koji dođe ranije i koji čeka. Oni koji dođu ranije, oni se zauzmu u spominjanju Allahu i ibadetu. Ovim sigurno poklanja Allahovu blizinu. Važnost toga, jedan put je časni poslanik istakao i spomenuo ovu važnost i rekao na sudnjem danu ljudi će sjediti u prisustvu Allahovom u skladu sa svojim vremenom kako su dolazili na džumu prema tom vremenu. Biće prvi, drugi, treći, četvrti. I čak četvrta osoba nije puno daleko da sjedi u prisustvu Allahovom. Jednom prilikom časni poslanik je spomenuo dođite na namaz petkom i sjedite blizu imama. Osoba koja sjedi iza ponekad postanu jako daleko od ljudi dženneta i od onih ljudi koji zaslužuju džennet. Svi ovi navodi pokazuju na važnost namaza petkom i hudbe. Bez obzira na mjesec, ili to zadnji dan Ramazana ili to obični petak, bilo koji petak u toku godine. Onaj koji bude ostavljen izvan dženneta, to je zbog njegove nemara, a ne zbog važnosti petka. Uprkos činjenici da je on imao jako mnogo dobrih stvari, on je sebe lišio dženneta. Ili on sebe čuva, drži se udaljenim od Allaha, ostaje udaljen od Allaha. I nije posvećivao važnosti namazu petkom. Ponekad ljudi pravi prekide u dolasku petkom na namaz. Časni poslanik je spomenuo u jednom svom govoru hadisu i kaže osoba koja ne klanja 3 džume svjesno i namjerno, Allah stavlja pečat na njegovo srce. Tako oni ljudi koji to uzimaju vrlo lahko prisustvo na namazu, ovdje je veliko upozorenje u ovom hadisu, u ovom govoru časnog poslanika. Stavljanje pečata na njihovo srce znači oni neće biti u stanju da čine dobra djela, niti će biti u stanju da steknu Allahovu ljubav. Dakle, iz svakog hadisa postaje vrlo jasno da svaki petak je vrlo važan i mi moramo činiti sve što možemo da prisustvujemo namazu petkom džumi i hudbi petkom. Međutim, ima također nekih teškoća, neki ljudi koji ne mogu da dođu. Ima ljudi kojima je dato olakšanje, Allah uopšte nije okrutan i grub. Oni ljudi koji imaju izuzeće u pogledu toga, časni poslanik je spomenuo da robovi, žene i djeca i ljudi koji su bolesni, svi ovi ljudi dolaze u ovu kategoriju koji su izuzeti od toga. Nije za njih neophodno, vrlo neophodno. O njima je dato izuzetak da nije neophodno dolaze na hudbu na petak namaz. Ova stvar je objašnjena da su neki ljudi nekada pitaju i mene nekad neki pišu također. Zapravo nekad neko prigovara i kaže da neko vrijeme uprava kaže da pošto djeca galame, da žene s djecom ne trebaju dolaziti na namaz, na džumu. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao izuzetak ovim ženama, pogotovo žene koje imaju malu djecu. Međutim,
Na takvim mjestima gdje nema aranžmana za djecu da sjedi odvojeno, onda takve žene ne treba da dođu, inače nije neophodno i nije obaveza na ženama, a za muškarce je obaveza. Hazret Mesih Maud alejsalam također su ga pitali u pogledu prisustvovanja žena na džumi petkom. On je rekao: svaki postupak koji je dokazan iz sunneta časnog poslanika, kakvo drugo objašnjenje mi možemo dati? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je dao izuzeće za žene i to je dužnost i odgovornost muškaraca prvo. Za muškarca je obaveza. Ako nemaju opravdanog razloga, onda moraju doći na namaz petkom, u džumu petkom. Hazret Mesih Maud alejsalam, obećani Mesih alejsalam, on je također istakao važnost petka i džume i rekao je: i zbog ove važnosti u toku 96-98 on je htio da napiše apel, molbu vladi Indije da odobri dopust petkom 2 sata da bi ljudi mogli doći na džumu i klanjati džumu. Onda Muhammed Ali Hussein je dao leaflet i rekao: ovo je dobar posao, ali ne treba da bude obavljeno od Mirze sahib, znači obećano mi ćemo to raditi. Obećano mi ali sam je rekao: mi nismo naklonjeni da naše ime bude tamo. Ako ti hoće neko drugo će da radi, neka uradi, to je najbitnije da to bude ostvareno. Međutim, on je podnio ovu molbu, međutim niti taj čovjek, niti bilo koji drugi učenik nisu uspjeli da tu stvar dalje tjeraju da se to ostvari. U svakom slučaju, u jednom prilikom zamjenik nekog velikog položaja u Indiji nešto su govorili neke dobre stvari o obećanom Mesiji i on je gledao na pravo muslimana i također su poslali nešto u Lahor. Bila još jedna džamija i ona je također pripadala muslimanima i on je neki popust dao. On je međutim napisao u svojim memoarima: jedna želja muslimana još uvijek se ističe i očekuju da osoba koja je bila u stanju da im ovu dadne džamiju, njihova želja će također biti ispunjena s njihove ruke, to jest petak je njihov poseban dan obavljanja namaza i molitvi i časni Kur'an je to spomenuo kao dan, kao praznik i posebno je sure u časnom Kur'anu s takvim imenom džuma i kad se spominje ezan da je dat poziv za namaz i kaže: napustite onda svoje svjetovne poslove, idite u džamiju na namaz radi namaza. Oni klanjaju petkom namaz sa svim ovim zahtjevima. Osoba koja to ne radi, on će biti griješnik. Može biti i da je onda izvan okrilja islama. Časni Kur'an je uveliko istakao važnost prisustvovanja džumi petkom i namazu petkom. Ovako se nije istakla važnost Bajram namaza. Dakle, važnost petka je velika važnost za muslimane. Treba da shvati važnost petka. Pošto je muslimanska vlada bila, petak je bio dan slobodan za ljude. Bilo je 3 vrste ljudi: Hindu, kršćani i muslimani. Hindu i kršćani, njima je dat dan za njihovo obožavanje i ibadet i to je bio njihov dan odmora. Međutim, ova treća grupa muslimani, njihov dan proslave, oni su bili lišeni petka i onda je kasnije spomenuto da ove naklonosti koje je ova vlada dala muslimanima, da je ova naklonost također bila uključena, onda bi trebao biti javni kao praznik petkom i onda bi to bilo zapisano zlatom. To je bila posebna želja muslimana.
da imaju taj petak slobodan dan i također da održi islamski dan i s ciljem da ispuni taj ibadet. I onda je ovaj veliki službenik Englez napisao da je vlada utemeljila dane kada muslimani budu slobodni ili barem pola dana. Ja ne mogu da razumijem da bi bilo išta bolje da zadovolji se srca ljudi u ovom pogledu. Sada u ovo vrijeme i ova takozvana ulema, oni stavljaju krivnju na obećanog Mesiju kao da su oni započeli ovu zajednicu. Međutim, obećan Mesija je skrenuo pažnju na to i niko drugi nije bio u stanju da to uradi. I zapravo je kad to bilo kasnije, jer u ovo vrijeme s ciljem da objasni važnost islama i da učini da ovi ljudi slijede islam, to je bio njegov posao i to je bio njegov interes i njegova odgovornost i dužnost. I Allah dželšanuhu je predao tu dužnost, dao tu dužnost njemu. Mi koji vjerujemo u obećanog Mesiju alejselama u svakom postupku i izjavi učenje islama treba bude dobro objašnjeno i mi treba da damo obećanje da ovog Ramazana blagoslovi koji nam je donio i koji smo uspjeli postići, treba da ih učinimo sve ove blagoslove dijelom svog života. I praktična slika islama neće biti pokazana samo za jedan mjesec, nego zapravo za stalno. Mi treba da ispunimo zavjet i obećanje koji smo dali imamu ovog doba. Zavjetom bajata i ulaskom Ahmedije džemata. Skrećući našu pažnju na ovu stvar da je ovo bilo vrijeme obećano Mesija alejselama i odnosi se na i vezano je za petak i šta god su naše dužnosti i odgovornosti, skrećući naše pažnje na naše dužnosti i odgovornosti obećane Mesija, ja ću predstaviti jedan ili dva isječka na jednom ili dva mjesta. On kaže da Allah dželšanuhu blagodati koji nam je on dao u cijelosti, to je islam. I u tome je uključen petak i to je savršetak blagodati Allahovi i blagodati su potpunjene. Da će on biti tu da učini religiju islam da prevlada nad svim u cijelom svijetu. Zbog toga petak je osobito povezan sa obećanom Mesijom. I onda on skreće pažnju govoreći, ja vam uistinu kažem, obećan Mesija kaže, da je ovo prilika koju je Allah dželšanuhu stvorio za pobožne ljude i oni koji se okoriste su vrlo sretni. Oni koji su sa mnom osnovali vezu ne smiju biti ponosni tim da sve što ste trebali dobiti da ste dobili u istinu. Vi ste vrlo sretni u poređenju s onim ljudima koji odbijaju. Oni koji su odbili i stekli su Allahovo nezadovoljstvo odbijanjem. Također je istina da pokazivanjem dobrog mišljenja vi ste nastojali, vi ćete možda biti zaštićeni kod Allaha. Međutim, istina je da ste vi došli na ovo vrelo koje je Allah dao za cilj i za vječni život. Da, vi još uvijek treba ipak da pijete tu vodu. Zato tražite od Allaha priliku da vas kako treba zasiti, jer bez Allahove pomoći ništa ne može biti učinjeno. Ja znam zasigurno da bilo koliko bude pio s ove fontane s ovog vrela neće umriti, jer ova voda daje život i štiti ljude od uništenja i štiti od napada šejtana. Koji je način da se okoristite od ove fontane? To jest da sve obaveze koje vam Allah da u cijelosti ih ispunite i jedna od njih je pravo, dužnost prema Bogu, odnosno prava Božji i druga su prava ljudi, to jest dužnosti prema ljudima. Danas treba da date obećanje i da kažete mi ćemo ispuniti zavjet i obećanje svog bajata koji smo dali i svo obećanje koje smo dali i ispunit ćemo dužnosti prema Bogu i prema ljudima kao što se očekuje od muslimana da ih ispuni i kao što je Allah dželšanuhu naredio i što je bilo spomenuto. Hazret obećan Mesija alejselam je to ovdje spomenuo. Blagoslov Ramazana treba da to učinimo dijelom svog života zastalno,
da nas Allah dželešanu osposobi da to učinimo tako. उसी तरह अदा करने की कोशिश करेंगे जिस तरह एक मोमिन से तवक्को की जाती है और जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया और जिसका इजहार हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है। रमज़ान की बरक़ात को हम हमेशा अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.